trying. Imamo sličan stomak, biće i ja. Ovo ali prirodne devojke, sa harizmom kao ja. Bolje što voli kranice. Ja čutim joj tako ne do bog da je ostane korvete jedno što kavaju. Vrati se jebo na je empoliju. Žare, jebo je svi. Tamo prodaj svoju smrdljivu piču. Ovde neće niko da ti je kupi. Nema kupaca. Čeba ti mati. Ajde, ajde. Šta hoćeš, kurvetinu raspala? Ajde. Šta hoćeš od mene? Skini mi se skurča mi sa pali, sve od mene, pali. Ti si što kavulju jedna odvratna. Ti si kurvetina. Pička ti materina, kurvinska štrokava. Pica želi mene, jesi ljubomorna. Ljubomorna nam